Mostar Miše Marića je prljav. Kada puhne sjeveraca prenja, digne sve plastične vreće iz svih kontejnera i svih smetlišta i nagura ih na južni prilaz Mostaru. Naš prijatelj, Adi Đukić, je okupio raju i očistio Mostar. Nalazimo se na jednoj od pet lokacija na Bišću polju u Mostaru, a radimo akciju, odnosno društveno odgovoran rad, a to je da kupimo kese, odnosno čistimo kese. Dakle, odaziv građana je više nego očekivan, svi su neka kodišeta, neka pozitiva i napokon možemo reći da smo riješili taj neki problem po kojem smo poznati, a to je kese. Dvije decenije su kese na Bišću polju i mislim da se taj problem, evo, kao što vidite, može riješiti. To je upravo ideja, odnosno misija naše inicijative koja se zove Ko će više, a to je da evidentiramo probleme u zajednici koji su veliki štete i našoj reputaciji i svemu ostalome, a sa radom više ljudi, sa tim nekim vrstom radnih akcija, da se ti problemi riješi. Ideja inicijative Ko će više jeste neka vrsta pozitivnog takmičenja. Dakle, svi smo se mi kao djeca i sada se današnja djeca takmiče ko će više, ko će bolje, ko će brže. Ideja ove inicijative jeste ko će više, ali uraditi dobro. Dakle, i prva akcija upravo ove inicijative jeste ko će više pokupiti kesa. Tako da pozivamo sve ljude širom Bosne i Hercegovine da se pridruže ovoj inicijativi, odnosno da im mi nekako, da vide u nama inspiraciju, da se ova pozitivna priča proširi na druge dijelove. Nama ovdje nije cilj da radimo i da čistimo, nego da budemo primjer našoj djeci, da budemo primjer zajednici i da na neki način vršimo pritisak zajednicu da napokon poduzme određene radnje, da Mostar bude grad primjer, grad pozitive, grad ljepote, kao što je sam jesa, da ne bude grad slučaj.